Nastavljajući obilazak sembjerskih sela, gdje kroz razgovor kandidati SNSD-a sagledavaju probleme sa kojima se susreću sembjerski poljoprivrednici, danas su kandidati ove stranke boravili u Ljeskovcu u porodicama Filipa i Dušana Filipovića. Ne postoji pitanje koje može da bude meni upućeno da ja nemam odgovor na njega. Oni eventualno mogu da budu nezadovoljni odgovorom, ali ja sam čovjek iskren, ja pričam istinu, ma kakva ona bila. Tako da u principu ja sam zadovoljan i oni su zadovoljni u principu odnosom Vlade Republike Srpske u prethodnim godinama prema poljoprivredi. Mi smo to pokazali godišnje negdje oko u prosjeku 70 miliona izdvajamo za poljoprivredu. Kad kažem mi, mislim na vlade SNSD-a, za razliku od vlada sadašnje opozicije, kada su bili na vlasti, su izdvajali u prosjeku 22 miliona. To je ogromna razlika, to poljoprivredni proizvođači itekako znaju i pretpostavljam da će to znati i kada budu glasali, da će dati podršku prije svega predsjedniku Dodiku i gospođi Željki Cvijanović, a onda i listama SNSD-a. Njihovi probleme i ovdje komšija koji su ovdje prisutni, prije svega su to što nisu popisani prilikom popisa komisija za procjene oštećenih od poplava, i oni su nama napisali, dali meni kao poslaniku aktuelnom u Narodnoj skupštini jedno pismo da se obratim komisiji. Sembire i Majevica mogu da postanu jedna manja Bavarska sa svojim potencijalima. Imaju vodu, imaju zemlju plodnu, imaju šumu. Kako taj narod kaže da je Majevica pluća Sembirije. Pored Ljeskovca, kandidati SNSD-a obišli su i porodicu Andrije Pejčića i Ratka Bojanića u Ruhotini, te Miodraga Bošnjakovića u Johovcu.